duboko pod zemljom Severnog Kalafata. Na ulazu smo Polnarske pećine, provalije. U ta davna vremena kada je Dionis bio ovde i kada su ga čuvali niške vilenise, oni su mu pripremili ove dve kadice za jutarnje umivanje. Jedinstven ekosistem prekriven velom antičkih legendi. Na 3414 metara glavni rečni kanal se uliva u seriju manjih sifona. Sa leve strane reke Provalije nalazi se stalni izvor vode. Jedan od najdužih pećinskih sistema naše zemlje. Eto kako nastaju ovi pećinski nakiti i različiti oblici. Ovaj jedinstveni spomenik prirode predstavlja Cerjansku pećinu.